Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost sazvana je za četvrtak, rekao je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Jučerašnja izjava bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića biće glavna tema. Stefanović je u izjavi za TV Prva rekao da je Izetbegovićeva izjava da se nada da će Bosna i Hercegovina priznati nezavisnost Kosova nedobronameran i štetan potez, te da se u tome vidi razlika u njegovom i u pristupu srpskog predsjednika Aleksandra Vučića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je povodom stava Bakira Izetbegovića o priznavanju nezavisnosti Kosova i Metohije ocenio da će ta izjava imati dalekosežne političke i pravne posljedice. Viši sud u Beogradu osudio je danas na uslovne kazne zatvora od po 5 i 6 mjeseci četvoricu optuženih za paljenje američke ambasade 2008. godine u Beogradu. Posle mitinga Kosovo je Srbija, dok je trojicu oslobodio optužbi. Kazne se neće izvršiti ukoliko osuđeni ne izvrše novo krivično delo u roku provere od 2 godine. Svetski dan dijabetesa obeležava se danas, a u Srbiji je registrovano 710.000 obolelih, od kojih je gotovo polovina radno sposobnog stanovništva. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar istakao je da se dijabetes tipa 2 sve češće dijagnostikuje i kod dece i adolescenata kao posljedica rastuće epidemije gojaznosti. Zbog velike učestalosti i brojnih komplikacija koji ga prate, dijabetes nameće veliki ekonomski teret svim nacionalnim zdravstvenim sistemima i čitavom društvu. Troškovi zdravstvene zaštite obolelih od dijabetesa su 2 do 3 puta veći u odnosu na osobe koje nemaju dijabetes i iznose 12% troškova u zdravstvu, pojasnio je ministar na skupu posvećenom Svetskom danu dijabetesa. Predstavljen je i unapređen registar pacijenata obolelih od dijabetesa, gdje je posebno važno praćenje pacijenata obolelih od dijabetesa u domovima zdravlja, a na osnovu definisanih obeležja pristupilo se izradi elektronske platforme, čija se implementacija očekuje do kraja ove godine. Zaraženi pilići koji su dospeli na područje Srema prolaze kroz proces uklanjanja kako bi se sprečila mogućnost ugrožavanja zdravlja ljudi. Na ovu pojavu se odmah reagovalo zahvaljujući nadležnima, kojima je u cilju pre svega bilo uklanjanje zaraženog mesa kako bi se ostale štetne okolnosti izbegle, izjavila je Emina Milakara, direktor Uprave za veterinu Republike Srbije. Ministarstvo za poljoprivredu je veoma zadovoljno hitrom reakcijom nadležnih u sistemu, koji su sprečili dalju prodaju celokupne količine mesa, čime su se izbegle negativne posljedice po zdravlje ljudi. Današnji praznik Svetih Vrača, Kozme i Damjana lekari i zdravstvene ustanove slave kao zaštitnike svoje profesije, a lekarska profesija podrazumeva da se lekari vode načelima koja su od davnina postavljena pred njih, što znači da za svoje usluge ne traže nadoknadu osim one koju im je država dala. Rodonačelnici lekarske profesije Sveti Kozma i Damjan upravo su bili lekari koji su nesebično pomagali ljudima, a svoje usluge nisu naplaćivali. Slavu lekara tradicionalno su obeležili i u Domu zdravlja u Staroj Pazovi. Staropazovački Crveni krst od juče do sutra organizuje predavanja za maturante 3 srednje škole u Staroj Pazovi, koji stupanjem u svet odraslih mogu da postanu dobrovoljni davaoci krvi. Na brojna pitanja o tome šta je dobrovoljno davanje krvi, ko može da da, koliko krvi se daje, za koje vreme se ona nadoknadi u organizmu i mnoga druga, odgovore daju Dijana Vlaginić-Dragin, volonterka, i Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik Crvenog krsta. Akcija davalaštva u srednjim školama biće u četvrtak od 11 do 16 časova. Oblačno i hladno, sa kišom i sutra, temperatura od 5 do 6 stepeni Celzijusa. A prognozom vremena završavamo ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji.